U drugom kolu košarkaške lige Srbije KK Pirot je poražen od Metalca u Valjevu sa 92-85. Najbolji pojedinac na utakmici bio je Paunović iz Metalca sa 39 poena i 11 skokova. Kod ekipe Pirota Filipović je postigao 28 poena, Mukanović imao 7 skokova, Đonlić 7 asistencija. U narednom kolu košarkaški klub Pirot očekuje ekipu Dinamika. Na startu druge lige za žene, košarkašice Gimnazijalac Tigra doživele su poraz na gostovanju u Smederevskoj Palanci od ekipe System 2000-te rezultatom 54-47. U utakmici punoj preokreta, najefikasniji u našem timu bile su Janja Marinković sa 13 i Milica Mančić sa 12 poena. U drugom kolu narednog vikenda košarkašice Gimnazijalca takođe gostuju i to u Bačkoj Topoli gde se sastaju sa ekipom Topolčanke. Fudbalerke Pirotskog jedinstva ostvarile su drugu pobedu u prvenstvu Prve lige Srbije za žene, pošto su na gostovanju u Beogradu savladale na Banjici ekipu Rada sa 3-1. Golove za naš tim postigle su Aleksandra Marković, Maša Đunić i Katarina Zlatanov. U osmom kolu zone Istok jedinstvo je na svom terenu u Pirotu savladalo ekipu BSK iz Bogovine sa 2-1, golovima Antića i Kovača iz penala. Tanas Korajić je na gostovanju u Knjaževcu igrao nerešeno 2-2 sa ekipom OFK Knjaza, pri čemu treba reći da su domaćini imali obilatu pomoć sudija. Golove za Tanas Korajić postigli su Vasić i Filipović. Senjak je na gostovanju u Boru, poražen od OFK Slatine sa 3-1. Jedini gol za naš tim postigao je Manić. Na startu druge lige Istok za odbojkaša, odbojkaški klub Pirot u hali Kej savladao ekipu Morave iz Vladičinog Hana sa 3-0 u setovima. Narednog vikenda odbojkaši Pirota gostuju u Jagodini gde se sastaju sa istoimenom ekipom. Članica atletskog kluba Pirot Lena Ilić osvojila je srebrnu medalju na prvenstvu Srbije za mlađe prionirke u Kruševcu u disciplini sportsko hodanje na 1 km ličnim rekordom 4 minuta 59 sekundi. U konkurenciji seniora Predrag Krstović je takođe osvojio srebrnu medalju u hodanju na 10 km. A na prvenstvu Centralne Srbije za starije pionire i pionirke u džudo, koji je u subotu održan u Brusu, član džudo kluba Pirot Nikola Popović u kategoriji do 46 kg osvojio je bronzanu medalju. Sofija Jovičić je u kategoriji do 57 kg takođe osvojila isto odličje. Sofija i Nikola plasirali su se na državno prvenstvo, koje će biti održano 25. oktobra u Beogradu.